da vam kažem, smo se danas okupili kako bi prezentovali ovogodišnji program Madison zakon koji finansira Ministarstvo omladine sporta, a na teritoriji Nišavskog i Pirotskog okruga sprovode ga dva udruženja, udruženje Protekta iz Niša, ovdje sa nama Zorica, predstavnik udruženja Protekta i nekog projekta, i moja malenkost Milan Antić iz udruženja Vizija Pirot. Da vam kažem da ovaj program Madison zakon se realizuje već 8 punih godina. Ovo je 8. godina kako se program realizuje i on ima za cilj da pospeši volonterizam i aktivizam mladih širom Srbije. Ovaj program Madison zakon ima, da kažem, osnovni cilj, osim volonterskog angažovanja mladih i motivisanje mladih za aktivno i kreativno provođenje slobodnog vremena, za promovisanje solidarnosti i humanosti, onda za cilj ima međugeneracijsku saradnju, promociju zdravih i bezbednih stilova života i još tu neke aktivnosti, o tim aktivnostima će kasnije će Zorica nešto da kaže. Samo da kažem, vi ste, da kažemo, svjedoci da se svaki godine menja resurs centar za naš Pirotski okrug. Prošle godine je resurs centar bio proaktiv iz Niša zajedno sa udruženjem Pirot e-publika, ove godine smo, rekli smo, Protekta i Vizija. I da kažem da se ovaj program, osim pospešivanja volonterizma i aktivizma mladih, osim njih se uključuje i obeležava Međunarodnog dana mladih koji se obeležava 12. augusta, zatim obeležava Međunarodnog dana volontera 5. decembra i organizovanje međunarodnih volonterskih kampova.